Stari dio Sarajeva nekada poznat kao i Imaretska čaršija. Prije 130 godina ovdje su 22 dućana i prenoćište pripadali Čurčića Vakufu, koji je osnovan 1736. Sva zarada bila je namijenjena za održavanje imovine Vakufa, kao i 4 džamije u Bosni i Hercegovini. Tako je bilo sve do 1958. kada je imovina Vakufa nacionalizirana. To je značilo da je u potpunosti nestala aktivnost Vakufa. Ipak potomci osnivača Vakufa nisu odustajali. 1998. formirali su udruženje Čurčića Vakuf kako bi sačuvali preostalu imovinu i obnovili rad Vakufa. Uslovi su se stekli 2014. kada je izgrađena nova zgrada Gazi Husrevbegove biblioteke na zemljištu koja je imovina Čurčića Vakufa. U pregovorima s islamskom zajednicom dogovorena je gradnja zamjenskih dućana koji su im predati krajem 2013. Sa početkom 2014. godine, koje smatramo početkom obnoviteljskog rada Vakufa, počeli smo ispunjavati, rekoh, u okvirima zakonskih mogućnosti one obaveze koje su postojale, koje su napisane u Vakufnam. Osim dobrotvornog rada, pomažu i osnovnu školu koju su pohađali potomci osnivača Vakufa. Blizu 10.000 eura je vrijednost donirane računarske opreme, odnosno interaktivne table, prve takve u ovoj školi. Ponosni smo također da se njegova imovina iz 18. vijeka koristi za obrazovni proces u modernim tehnologijama 21. vijeka. Samo 100 metara od škole kojoj je uručena donacija nalazi se ova džamija u čijem je dvorištu sahranjen osnivač Čurčića Vakufa. Za njegove potomke ova je simbolika posebno važna i nadaju se da će nastaviti i buduće generacije. Obnova Čurčića Vakufa trebalo bi da potakne i druge, smatraju u Vakufskoj direkciji Islamske zajednice. Kažu da je glavni preduslov za to donošenje zakona o restituciji u BiH. I mi smatramo da kao što su to uradile zemlje u regionu, i Slovenija, i Hrvatska, evo i Srbija, gdje je povrat imovine u toku, smatramo da i Bosna i Hercegovina i Kosovo, to su dvije jedine zemlje koje su još ostale, a nisu donijele zakon o restituciji, da i one trebaju kao i zemlje u regionu. U Vakufskoj direkciji procjenjuju da još hiljade Vakufa u Bosni i Hercegovini trebaju biti vraćene prvim vlasnicima. Smatraju da će to biti jedan od zahtjeva Evropske unije tokom evropskih integracija BiH. Emir Skenderagić, Al Jazeera, Sarajevo.